Danas je u prostorijama Centra za socijalni rad Stara Pazova održan redovan sastanak direktora Centara za socijalni rad Sremskog okruga i Bačke Palanke. Ovakav vid saradnje daje dobre rezultate. Veoma bitno i važno da razmenimo iskustva, da podelimo koje su nam aktivnosti planirane za naredni period i da budemo u toku šta se dešava u regionu Srema. Ovako se znamo, poznajemo, što kaže, dišemo zajedno, jer problematika je ista, muka ljudi, bez obzira na usluge koje smo razvili, svuda je ista, svuda su isti problemi. Kada bi zamenili samo imena ljudi, problemi bi ostali isti. Tako da je ovo jako dobra prilika, kažem, da razmenimo iskustva, dobro je da se dogovorimo šta ćemo u buduće i dobro je naravno onako da se sremački držimo zajedno. Opština Stara Pazova iz svog budžeta izdvaja 8,1% za socijalnu zaštitu i to su velika sredstva, istakla je direktorka Staropazovačkog centra za socijalni rad Rada Žugić. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je u razgovoru sa direktorima 8 centara za socijalni rad istakao je da je zadovoljan radom Staropazovačkog centra kada je socijalna zaštita građana u pitanju i značaj uzajamnog informisanja i savjetovanja. Mislim da je jako dobra ova inicijativa da radite zajedno, da se viđate i da prenosite iskustva i da se što je moguće više čini po tom pitanju, da ovaj socijalni program bude razvijen. Uz podršku Staropazovačke lokalne samouprave naredne godine, a u cilju poboljšanja socijalne zaštite građana Sremskog regiona, bit će rešen i problem prihvatilišta za beskućnike.